Poremećaji u ishrani najčešće se javljaju kod adolescenata i mlađih odraslih osoba, pa da posljednja istraživanja pokazuju da se javljaju također kako kod djece, tako i kod osoba starije dobi. Pojavljuju se u svim strukturama društva, najčešće industrijski razvijenoj, bogatoj, potrošačkoj zapadnoj strukturi društva. Za njihovu pojavu i održavanje potrebna je integracija individualnih, psiholoških, na prvom mjestu porodičnih, socijalnih i genetskih faktora. Djeca koja rastu u disfunkcionalnim porodicama izložena su većem riziku od nekog poremećaja ishrane. Problemi u ishrani specifični su i za djecu koja se nalaze pod velikim emocionalnim teškoćama, naročito ako rastu u domu u kojem se ispoljavanje emocija ne pozdravlja naglas. U svim oblicima poremećaja u ishrani potrebno je konsultovati ljekara. Bitno je također edukovati i roditelje određene osobe, kao što je poželjno pristupiti i porodičnoj terapiji. Prejedanje, anoreksija, bulimija. To su oblici psihosomatskih poremećaja u ishrani. Oni se najčešće javljaju u periodu puberteta i adolescencije, međutim i to je sve individualno. Često smo svjedoci kakvu sliku o idealnoj osobi, odnosno idealnom muškarcu ili ženi nam šalju današnji mediji. Tako da djevojčice žele da izgledaju poput Barbika sa reklama, a dječaci također poput zgodnih muškaraca sa reklama. I tu nastupa taj veliki problem kada dolazi do tog poremećaja u ishrani. Također smo svjedoci da nam mediji, zatim industrije hrane šalju sliku da je idealna porodica, ona porodica koja se okuplja uz hranu. Dakle, slika idealne porodice jeste hrana plus porodica je sreća, mir i blagostanje. Školske sekcije imaju značajnu ulogu u razvoju afiniteta učenika. One pružaju učenicima da otkriju svoje sklonosti, da se izražavaju kroz određene oblasti te da ispoljavaju svoje znanje i postavljaju jasne ciljeve. Posjetili smo osnovnu školu Hrasno gdje su nam učenici i članovi ritmičke sekcije za emisiju Odličan 5+, pokazali i objasnili kakve aktivnosti, ali i takmičenja su zastupljena u okviru ove sekcije. Ja se zovem Mateja Mitrović. Imam 8 godina i idem u osnovnu školu Hrasno, drugi sam razred. Ja sam Hana Kurspahić, razred drugi 2, idem u osnovnu školu Hrasno. Ja sam Alma Kovač, idem u osnovnu školu Hrasno, drugi sam razred. Odlučila sam se da idem na ritmičku sekciju zato što mi se sviđa da plešem i zato što volim plesati. Odlučila sam se zato jer puno volim plesati. Učiteljica nas uči da plešemo i uči nas puno toga da možemo ići na nastup, da možemo biti dobre. Pa najčešće volim moderni muzike. U zadnje vrijeme smo bili samo na nastupu kad je bio Dan državnosti. Radimo vježbe za ruke, za noge, za struk i leđa. Ritmičku sekciju imamo srijedom poslije nastave.